Pa možda javnost zna ili ne zna, ali ključna stvar kad je u pitanju organizacija sa tih utakmica kvalifikacijskih kako za europsko, tako i za svjetsko prvenstvo, je da je od praktično 2014. godine nosilac svih tih prava UEFA. I UEFA je ta koja, da kažemo, direktno odlučuje i diktira koji stadion je na određenom nivou zadovoljavajući za odigravanje tih utakmica. Ključna stvar je kvalitet terena i nivo osvijetljenosti, to jest jačine reflektorske rasvjete radi kvalitetnog TV prenosa, jer je najvažniji dio u onome dijelu koji UEFA preuzela, to su marketinška prava, to jest prava TV prenosa. Tako da je težište u suštini na, da kažemo, na tim stvarima, pored onih ostalih infrastrukturnih, da kažemo, uslova odgovarajućih prostora, prostorija koje imaju određenu namjenu, ali to su, da kažemo, odlučujući faktori. Kad je u pitanju odluka da se igra eventualno u Sarajevu, stadion Koševo ili Grbavica, oba stadiona ne zadovoljavaju prije svega uslov te osvjetljene rasvjete i ono što je potrebno podići taj nivo rasvjete na preko 1400 luksa. Tako da je prilikom ove posjete u okviru te, da kažemo, stručne ekipe ispred UEFA i FIFA praktično bio i ekspert velike kuće Philips, koji je bio od velike pomoći, ali na kraju krajeva on će biti prije svega od pomoći UEFA i FIFA prilikom donošenja konačnog rješenja. U svakom slučaju, ili jedan ili drugi stadion morat će se za ova 2 mjeseca uraditi stvari na određenoj rekonstrukciji reflektorske rasvjete, bilo na Grbavici, bilo na Koševu. Pa u narednom periodu treba raditi na svemu. Nažalost, ovo što je do sad urađeno je prije svega zahvaljujući Nogometnom fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, koji je konstantno, da kažemo, i pogotovo kako je krenuo proces licenciranja klubova kad je pitanje Premier Liga od 2003. godine pa na ovamo, vršio konstantan pritisak i određivao, da kažemo, uslove u tom postupku licenciranja, pogotovo kad je pitanje infrastrukturnih kriterija. Ali vi imate onu osnovnu stvar do toga da postignete određeni minimum kapaciteta, do toga da za tu publiku obezbjedite prvo sigurnost, pa obezbjedite komoditet, pa obezbjedite mogućnost higijensko-tehničkih uslova, pa onda rad vezano za novinare, pres medije općenito, pa uslove za VIP i tako dalje. Tako da je sve to skupa, ne možemo se fokusirati samo na jedan problem, nego je to niz, da kažemo, problema od lokalne zajednice, grada do stadiona pojedinačno i tako dalje. Pa da, to su pozitivni primjeri gdje, da kažemo, sami klubovi na neki način pojavom određenih struktura u svojim upravnim organima i tako dalje pokušavaju ono što praktično ne radi država ili što bi trebalo da država uradi, pokušavaju da tu cijelu stvar unaprijede. Pozitivan primjer je fudbalski klub Željezničar sa stadionom Grbavica, pa ko ne zna može to da dole vidi i u Mostaru, fudbalski klub Veleš sa novom upravom, kad je pitanje stadion Vrapčići, pa normalno i fudbalski klub Mladost u Doboj Kaknju, pa fudbalski klub Krupa na Vrbasu i tako te, ali češće se to javlja u da kažemo, malim sredinama gdje oni pokušavaju u određeni način da to cijelu stvar podignu. Pa u principu, normalno, stadion Bilno polje je stadion koji je nominalno 3. kategorije, on je iznad toga s obzirom na neke stvari koje su još dorađene, tako da je on praktično nije dostigao 4. kategoriju, ali je, da kažemo, nešto jača 3. kategorija. Ostalo se svodi, ne znam, gradski stadion u Banja Luci, on je isto tako na nivou, uslovno rečeno, mogao biti 3. kategorije i tamo je limitirajuća stvar oko reflektorske rasvjete. Stadion Širokom Brijegu je Pecera 3. kategorije, gradski stadion u Mostaru, stadion pod Bijelim Brijegom je 2. kategorije, ali to je neke stvari gdje mi praktično još uvijek sa svoje strane ispred Nogometnog fudbalskog saveza činimo napore da kao držimo taj u principu nivo, ali s obzirom da uslove i kriterije koje svake godine UEFA podiže, mi se suočavamo s tom situacijom dokle ćemo moći igrati recimo na stadionu pod Bijelim Brijegom ili eventualno možda nekim drugim stadionima. Ali
Činjenica je, naš cilj je, kad je u pitanju bar Premier Liga, da stadioni Premier Lige budu bakar na nivou UEFA te prve kategorije. Sad, jedna od bitnih stvari je kad sve one elemente infrastrukture podignete na taj nivo da praktično osvijetlimo sve stadione Premier Lige. Imate činjenicu da promjenom sistema takmičenja se povećao broj utakmica, da smo ušli, ranije kreće prvenstvo, da smo u sezoni ljeta, juli, august, septembar, dijela septembra, tamo u proljeće u maju. Evo vidite kakve su vrućine, kakve su uslovi uopšte igranja. Znači, to je nešto što zbilja se mora učiniti kad je u pitanju taj nivo i taj uslov, kad je pitanje infrastruktura, to jest reflektorska rasvjeta. Vrlo često naši političari, gradski i lokalni i tako dalje, kad kažu glavni grad Sarajevo, glavni grad jedne države, pa metropola. Da biste vi imali pravo da se zovete metropolom i morate ispuniti niz određenih atributa i tako dalje. Jedan od njih je između ostalog i odgovarajući stadion. Sa sportskog aspekta ja smatram da nijedan naš političar, a odgovorno tvrdim da se Sarajevo ne može nazvati bilo kakvom metropolom u okviru Europe ako nema odgovarajući stadion po zadnjim standardima koji propisuje UEFA. Ostalo je dobro. Dobro, nisam ucao, ja? Ne, odlično, super. Ne, super je ovo bilo i da se sjeća to, da se može izgubiti. Tako je, gubi se misao, gubi se kontekst i tako dalje, jest. Ali ovo je, pazi, suština u tome da zbilja kažeš, to je šta će ovi... Ali meni nešto nije jasno. Ako je Makedonija koja ništa nije u boljoj ni političkoj ni financijskoj situaciji, 3 kod njih je 2, naravno. Dobro, jest. Ali da su oni uspjeli prepoznati to i vidjeti šta se dešava sa Skopjem. Koliko će ljudi zaraditi para sad za... Jer zna se njihovo, razumiješ, stanovište, polazište, osnovno. Ne, ovo je za Sarajevo odlično, to je zaista